Gospodine Aliću, prije točno 20 godina na prostore Bosne i Hercegovine došla je Slobodna Evropa. Vi ste bili jedan od onih ljudi koji ste bili u tom medijskom prostoru ovdje u Tuzli i prihvatili ste široke ruke Slobodnu Evropu. Možete li se prisjetiti tih početaka Slobodne Evrope konkretno ovdje u Tuzli? Ma kako da ne, mislim to je bio tračak neke svjetlosti u onom totalnom mraku koji je vladao na svim poljima, pa i na medijskom prostoru smo bili zapljusnuti u močvari neprofesionalizma, presentara razni, sve tri vojske imaju presentre, političke partije. Pojavio se Slobodna Evropa, jedan glas u to vrijeme razuma za kojeg smo se zakačili. I naravno ja se sjećam, Marko Diković je bio taj koji je ovdje, dakle, bio taj svjetionik, ta žiška koja je počela da svjetli. Ali ja sam zapamtio imena ljudi koji su se javljali Slobodnoj Evropi iz Prištine, Egzim, Badžaku, iz Beograda, Srbislava, Kobilavor. Ta više imena se ne pojavljuju, ne znam gdje su, želim im svako dobro. Uključujući tu naravno Tomislava Jakića, Mirjanu Rakelu i tako dalje. Neke sam poznavao direktno, a s nekima sam komunicirao preko maila. Ja Slobodnu Evropu i tad i danas osjećam kao da sam ja dio njenog tima, jer kao neka vrsta saradnika. Vanjsko dva put sam radio taj dnevnik i sudjelovao u Omerovom mostu, tako da je to jedna lijepa priča, jedna lijepa medijska priča u Bosni i Hercegovini, odnosno na Balkanu. Što vama znači Slobodna Evropa? Ja sam ovisnik Slobodne Evrope. Ona meni nedostaje kad napustim Tuzlu, a Slobodnu Evropu slušam Tuzli na jednoj frekvenciji radio Tuzle u 22 sata i to je termin kad ja moram leći i slušati do 11 sati Slobodnu Evropu. I kad sad promijenim destinaciju, odem u Beograd ili odem na Kosovo ili u Albaniju, onda ja jurnim te lokalne stanice, tražim Slobodnu Evropu negdje na basama, negdje ne, i dakle ta 3-4 dana jednostavno mi fali. Fali mi taj profesionalizam, upravo zbog toga fali mi ta sposobnost da se ne politizuje ono što je jasno svakome na prostoru Balkana. Žao mi je što ljudi koji ulaze u novinarstvo, bar u radijsko, elektronsko, ne slušaju Slobodnu Evropu, ili što Slobodna Evropa nema vremena, nema možda sredstava da se pretvori u neku radionicu za ljude koji počinju da se bave novinarstvom, jer imaju od koga šta da nauče. Što je Slobodna Evropa danas u ovakvom političkom, društvenom pa i medijskom prostoru u Bosni i Hercegovini? Mislim da je još uvijek potrebna, jer ona, taj profesionalizam, diže na izuzetno visok nivo. Novinarstvo, dakle, grubo rečeno, pogotovo elektronika, Evropu od toga odvaja, ne želim nikoga povjeriti, ali svjetlosne godine, profesionalizam koji se tamo nalazi. Dakle, ja nisam mogao naći na Slobodnoj Evropi novinara koji ima govornu manu. To se, nažalost, na našim stanicama gotovo svakodnevna stvar, pa čak i na državnim servisima. To je Slobodna Evropa, vjerovatno zbog ljudi koji su ponijeli to iskustvo od Nenada Pejića, Mirjane Rakele, Karabega i tako dalje, da ne nabrajam ta imena, taj visoki standard su ustavili, postavili i uspješno ga drže. I Slobodna Evropa još uvijek nama treba. Gospodine Aliću, hvala vam velika. Hvala vama.